samo podcrtala možda par naglasaka. S obzirom da znamo da je inflacija dovela i do osiromašenja ljudi i do pada životnog standarda, ljudi koji danas osjećamo i Hrvatsku je dočekala nespremno u smislu dizajniranja socijalnih politika i zapravo mehanizama borbe protiv inflacije. Upravo zato ćemo se mi boriti, kao što je Sandra rekla, za mjerenje inflacije prema dohodovnim razredima, kako bi na temelju te košarice mogli uistinu dizajnirati socijalne naknade koje mogu ljude zaštititi od inflacije. Podsjetila bih i da smo se kao klub prvi borili za donošenje zakona o ekstra profitu. To je jedan mehanizam koji mi smatramo da bi trebalo produžiti za iduće krize, pa i za ovu koja nije još uvijek gotova, jer preventivno djeluje na pojedine kompanije koje žele zapravo iskoristiti situaciju krize kako bi profitirali na račun građana, i u smislu preventivnog mehanizma zapravo te mjere oko ekstra profita mislim da se mogu pokazati kao dosta dobre i efikasne. Htjela bih iskoristiti priliku pogotovo zato što smo naravno u kontekstu europskih izbora da sagledamo nekako i dublje uzroke same ove krize i nekakve dugoročne mehanizme njenog rješavanja. Kriza je, kao što znamo, velikim dijelom uzrokovana energetskom situacijom, ovisnosti o ruskom plinu i prehrambenom krizom, odnosno prekidom opskrbnih lanaca i visokom ovisnošću o uvozu hrane. Naravno, s tom inflacijom, kao što sam rekla, trebamo se boriti tako da se borimo sa samim korijenom problema, i zato mi i na nacionalnoj razini i na europskoj razini inzistiramo na mjerama prehrambene i energetske samodostatnosti. U tom smislu inzistiramo na značajnim ulaganjem u obnovljive izvore energije koje Hrvatska danas nedovoljno iskorištava, i mi energetsku samodostatnost ne možemo ostvariti, kako bi neki htjeli, privatizacijom HEP-a i privatizacijom naših strateških resursa, nego zapravo osnaživanjem ove važne javne tvrtke i osiguravanjem njenog investicijskog zamaha u obnovljive izvore energije, a ne njenom rasprodajom. Isto tako, dobro su poznate naše politike koje se tiču prehrambene suverenosti, odnosno samodostatnosti, naše politike tu i na nacionalnoj i na europskoj razini ciljaju na podršku domaćim poljoprivrednicima, i mjere kao što su zelena javna nabava koje provodimo u Zagrebu, a koje mogu osigurati zapravo plasman proizvoda domaćim poljoprivrednicima, povećati njihovu otpornost i njihovu konkurentnost. Ono što je Sandra naglasila je da jedini način na koji zapravo i Hrvatska i Europska unija mogu postati otporni na buduće krize jest da uistinu vrate proizvodnju u Europu i da se snažno investira u zelenu i socijalnu tranziciju i zelenu reindustrializaciju. I s obzirom na neke najave na europskoj razini da bi se zapravo opet krenulo u mjere štednje, jasno je da se mi tome snažno protivimo, jer bi to dovelo i do daljnjeg osiromašenja ljudi i do nemogućnosti investiranja u socijalne programe, u zdravstvo, u zapravo zelenu reindustrializaciju, kao i slabljenja radničkih prava. Tako da jedini put za koji se zalažemo i nacionalno i na europskoj razini jest uistinu snažne investicije, snažne javne investicije u zelene i sigurne poslove i u socijalne programe.